U okviru projekta Pozitivna Srpska u Trebinju je održan muzički spektakl Rock Simfonija. Publika je uživala u hitovima svjetskih bendova koji su izvedeni u aranžmanima sa gudačkim orkestrom, horom te vokalnim solistima. U dvočasovnom programu 50-ak muzičara je kombinacijom modernog i klasičnog muzičkog izraza izvelo obrade svjetski poznatih bendova, priredivši nezaboravno veče ljubiteljima rock muzike. Ma fenomenalno, sve, mi smo sve vreme igrali, plesali, fenomenalno. Super je bilo, odlično, zadovoljen sam. They're absolutely the best, najbolji u svijet. U programu su učestvovali solisti, gitaristi, bubnjari, pijanisti, violinisti i klavijaturisti. Ovaj projekat, kaže Dragan Moconja, idejni tvorac, zahtijevao je dosta rada, truda, ali i financija. Još jedan dokaz, evo, grad Trebinje, da su ljudi željni ovoga. Znači, umjetnost, naročito rock'n'roll je, kažu, subkultura, ni kultura. Ljudi su željni toga, rock'n'roll nije umro. Očekivali smo da bude sala puna, ali nismo očekivali da na kraju da se sve završi sa ovacijama i da cijela dvorana bude na nogama. Znači, to je fenomenalno. Toliko predivne energije i hvala Trebinju za nešto što se ne može nikakvim parama platiti. Priliku da se pokažu pred svojim sugrađanima dobili su i muzičari iz Trebinja. Uvijek sam očekivao najviše i najviše i dobijao. Znači, hvala Trebinju, svaki put smo oduševili. Najveće ovacije publike izazvalo je pojavljivanje na scenu rock legende Nevita Karajlića. Trebinjska rock simfonija peta je po redu održana u Republici Srpskoj. I ovaj put organizaciju je preuzelo Udruženje pokreta Pozitivna Srpska iz Banja Luke.